odnosno 7% od površine građevinskog područja. Bilans površine građevinskog područja, planskog područja, plan je podeljen na građevinsko, poljoprivredno i vodno zemljište, što je predstavljeno u ovom području. A dalje, građevinsko područje se deli na zone stanovanja. To je također predstavljeno na ovom regionu. Vidi se da je najviše zastupljeno prigradsko stanovanje i selsko stanovanje. Planom koncepcije uređenja i organizacije prostora je planom su definisane površine javne namene i sve ostale površine, a u okviru šest urbanističkih zona. Prigradsko stanovanje, selsko, porodično, radne površine za skladišne i servisne funkcije, sportsko rekreativne površine i komunalne površine. I u okviru svake od njih su definisane urbanističke celine. U ovom planu ukupno 8 urbanističkih celina koje su dalje definisane posebnim pravilima uređenja i građenja. To izgleda ovako. Znači, svaka urbanistička celina je predstavljena na desnoj strani posebnim pravilima uređenja. Ovo je u stvari najvažnija, da kažem, najvažnija karta, plan namene površina, gdje su definisane namene po urbanističkim zonama u celini. Pravilima uređenja je definisan drumski, železnički, mirujući saobraćaj, odnosno uslovi uređenja zelenih površina i pravila građenja su definisana prema urbanističkim zonama. U planu su definisani i svi infrastrukturni sistemi, znači saobraćajna infrastruktura, sistem vodosnabdevanja, kanalizacioni sistem, elektroenergetska mreža, telekomunikaciona i elektronsko-komunikaciona infrastruktura, kao i naravno površine javne namene. Što se tiče kompozicija zaštite životne sredine i kulturnih dobara, to su zaštita vazduha, vode, zemljišta, zaštita okoliša i neionizirajućeg ionizirajućeg zračenja. Dok je uporedo sa izradom plana rađena i strateška procena uticaja plana na životnu sredinu koju je usvojilo nadležno odeljenje, znači dobili smo saglasnost na PIS-u. Što se tiče implementacije plana, dalja implementacija plana će se vršiti izradom plana na detaljne regulacije, izradom urbanističkih projekata, projekata preparcelacije i parcelacije, izdavanjem informacije o lokaciji i lokacijskih uslova. Lokacijski uslovi se sa ovim planom izdaju na osnovu ovog plana, na osnovu plana detaljne regulacije po odluci nadležnog odeljenja i na osnovu planskog dokumenta i detaljnih urbanističkih projekta za dalju